Svečanom državnom ceremonijom i polaganjem venaca na spomen kosturnicu branilaca Beograda na Novom groblju danas je obilježen dan primirja u Prvom svjetskom ratu. Taj dan se obilježava u znak sjećanja na 11. novembar 1918. godine, kada su sile Antante potpisale primirje sa Njemačkom i time okončale Prvi svjetski rat. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić tim povodom dodjeljuje odlikovanja za 100 zaslužnih pojedinaca institucija koji su se istakli u borbi protiv COVID-19. Na Novom groblju vijence su položili predsjednik Skupštine Srbije Ivica Dačić, ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić-Tepavčević, gradonačelnik Beograda Zorana Radojičić, delegacije Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, predstavnici diplomatskog kora i Udruženja za njegovanje tradicije oslobodilačkih ratova Srbije. Dan primirja u Prvom svjetskom ratu obilježava se u znak sjećanja na 11. novembar 1918. godine, kada je u francuskom gradu Compiègne potpisano primirje i okončan Prvi svjetski rat. Primirje je potpisano u specijalnom vagonu maršala Ferdinand Foša, stupilo je na snagu u 11 sati i bilo je na snazi sve do zaključivanja konačnog mirovnog sporazuma u Versaju 28. juna 1919. godine. U Srbiji ovaj dan prvi put zvanično obilježen 2012. godine. Kao glavni motiv za amblem ovog praznika koristi se cvijet Natalijine Ramonde, a u amblemu se pojavljuje i motiv trake albanske spomenice koja se nalazi iznad cvijeta.